svaki početak je težak, pa dobro. Uglavnom, fina sjećanja, jer da nisam imao gitare u tim trenucima svog života, bilo bi jako teško. Kao vrlo mlad sam počeo eksperimentati sa tim žanrovima nekim, ono, nisam se ograničio na jedan, samo da to skidam i to je. A što se tiče tradicionalne muzike, Balkan je mjesto koje nigdje na svijetu ne postoji i zaista ima fenomenalnu tradicionalnu muziku.